U organizaciji predsjedništva samostalnih sindikata Srbije u Šidu i uz pomoć i podršku lokalne samouprave, u sportskoj hali u Šidu u subotu su održani sindikalno-sportski susreti radnika naše opštine, koje je svečano otvorio predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković. Ovim se pokazuje da sindikalne organizacije ne samo u privredi, nego i u društvenim delatnostima žive, rade, postoje, što je svakako veliko zadovoljstvo za lokalnu samoupravu da na jednom mjestu može da vide danas 10 predstavnika 10 sindikalnih podružnica koji će na sportskim terenima družiti se, pre svega razmenjivati iskustva, biti zajedno i pokušati da kroz to druženje i razgovor sve one probleme koje radnici i zaposleni imaju i koji rješavaju svakodnevno. Lokalna samouprava je tu da na neki način sve objedini, pomogne i bude na neki način njihov put za što lakše rješavanje problema koje se nalaze i u svakoj organizaciji prilikom i proizvodnje, tu su i školske ustanove, znači prilikom obrazovanja naše dece i svi oni koji na neki način doprinose radu i razvoju ove opštine. I ova sportska priredba je još jednom pokazala veliki interes u našim radnim organizacijama za sportske aktivnosti, tako da je zaočekivati da će u dogledno vrijeme biti organizovane slične sportske aktivnosti u kojima će glavni akteri biti radnici, sportisti iz naše opštine. Povjerenstvo sindikata opštine Šid je došlo na ideju, odnosno ljudi su došli na ideju, a mi smo tu da odradimo za njih. Želili su malo sporta, malo zabave, malo druženja. I tako smo organizovali ove susrete. Znači, ovo je sada prvi put koliko ja znam da je ova vrsta susreta. Učestvuje 10 sindikalnih organizacija, znači iz 10 firme. Ovdje sad ima preko 100 ljudi, očekuje se dolazak još nekih koji su na poslu. Znači, negdje oko 150 do 200 ljudi će biti. Cilj ove cele priče, ovog naše ideje koju hoćemo da ostvarimo je da se ljudi druže. Da malo zaborave na probleme, na ne znam ni ja, sve ono što oko nas pravi tenzije ljudima. Znači, suština je, družit ćemo se, bavit ćemo se sportom, a ako bude dobro, nagodno pravimo još ozbiljnije. U 8 sportskih disciplina učestvovalo je 10 ekipa iz naših javnih i privrednih preduzeća i javnih ustanova sa preko 150 takmičara, a u organizaciji ovogodišnjih susreta doprinos su dali i brojni volonteri. Meni je drago što se toliki broj ljudi okupilo danas, preko 100 ljudi sigurno i više, i takmičit će se u 8 sportskih disciplina. Krenut ćemo od malog fudbala 5+1, da imamo 6 ekipa, zatim ćemo se takmičiti u basketu 3x3, mešovita odbojka, stoni tenis, pikado, šah, bacanje kamena, nadlačenje konopca. To su neki 8 disciplina koje će obeležiti ovu manifestaciju ove godine. Nadam se lepom druženju svih učesnika, fer i sportskoj igri. Svakako, lepo je ovo što se svi okupljamo i da se družimo, i treba ovako svake godine i sljedeće godine opet pozivam da što više sindikata učestvuje, i svakako jedna lepa manifestacija na kraju, kažemo ovako, jednog proleća i početka leta pre odmora i tako dalje. U ovogodišnjim sindikalnim susretima učestvovali su radnici sportisti Zemljoradničke zadruge Graničar, Šumarije Višnjićevo, Šumske mehanizacije Morović, osnovnih škola Filip Višnjić, Sremski front, Branko Radičević, Vuk Karadžić i Sava Šumanović, Doma zdravlja Šid i Viktorija Oil iz Šida.